Kozara je u sedmom kolu prve lige lako i ubjedljivo savladala Fenjeraša iz Prnjavora rezultatom 4-0. Malobrojna publika na stadionu na prvi pogodak je čekala samo 12 minuta kada je Ujić centrirao s lijeve strane i na drugoj stativi pronašao usamljenog Malbašića koji je doveo Kozaru u vojstvo. U 16. minuti Ujić je šutirao s vrha 16-terca ravno u golmana Crnatka. 3 minute kasnije Crnadak je odbranio i Škorićev udarac, a nakon kornera koji je uslijedio neprecizan je bio Bosnić. U 36. minuti Ujić je pokušao lobovati golmana gostujućeg tima, ali on je ipak uspio izbaciti loptu u korner. Iz ugla je ubacio Zorić, Crnadak ovaj put loše reagovao i spustio loptu na glavu Bajiću koji pogađa za 2-0 Kozari. Najljepši momenat na utakmici desio se u 40. minuti. Bosnić je uputio centar šuta, a Malbašić je efektno makazicama poslao loptu u mrežu. U prvoj minuti nastavka velika prilika za Kozaru. Bosnić je promiješao odbranu Ljubića na lijevoj strani i asistirao Ujiću koji iz blizine promašuje gol. Neprecizan je bio i Jandrić u 56. minuti. U narednom napadu Malbašić je dobro ciljao, ali je Crnadak spriječio pogodak. 15 minuta prije kraja igrači Kozare nisu realizovali kontranapad u situaciji kada su imali četvoricu igrača protiv dvojice gostujućeg tima. Nedugo potom Gavrić je u prilici, ali ne uspijeva pogoditi mrežu. Konačan rezultat utakmice Kozara Ljubić 4-0 postavio je Škorić u 86. minuti. Moramo biti zadovoljni današnjom pobjedom, mada moramo biti i objektivni sa druge strane. Mislim da možemo još puno bolje odigrati, međutim, s obzirom da je danas bila protivnik ekipa Ljubića koja objektivno nije u današnjem sastavu na nivou prve lige, igrači su možda htjeli i malo neke efektno da završavamo neke akcije, tako da smo brzali i puno smo imali tehničkih grešaka. Tako da u narednom periodu taj dio moramo da popravimo kako bi igra bila još kvalitetnija. Došli smo ovdje oslabljeni pošto imamo, igrač je dobio crveni karton, na prošloj utakmici imamo 2-3 igrača povrijeđena. I bilo je veoma teško danas igrati protiv Kozare koja je bila raspoložena za igru, koji su iskoristili neke naše kikseve, dali nam takve gole. U svakom slučaju domaćinu čestitam na pobjedi na fair korektnoj igri. U narednom kolu Kozara će gostovati u Velikoj Obarskoj.